Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه وخليله ثم أما بعد. Mi smo došli u našem zadnjem predavanju do ajeta u kome uzvišeni Allah tebarak ve taala kaže: "Vokunna ja Adem uskun ente u zauđuke al džennete vokula minha ragaden hajso šittuma ولا تقرب هذه الشجره فتكون من الظالمين. I rekao smo: o Ademe, stanuj ti i supruga tvoja u džennetu i jedite iz dženneta odakle želite, ali se nemojte približavati ovom drvetu pa da sebi nasilje učinite. I spomenuli smo, znači, nešto osnovno u vezi značenja ovoga ajeta. Razlika između, da tako, dženneta, hadike i bustana, govorili smo o tome. Kazano da u džennetu treba da bude šta? Palmi grožđe. To imamo u Kur'anu. Je vodu ahadu kumen tekune lehu džennetu min nahilin wa a'nab. Pa je spomenut nahil i a'nab u džennetu. A to je, to su palme i to su šta? To je loza. Grožđe. I spominjali smo, znači, značenje uskun, da je iz toga šta? Zaključeno da će jednoga dana ipak napustiti. I da u Kur'anu nema ajeta u kome se vjernici nagrađuju stanovanjem u džennetu. Nema da ti je nagrada da stanuješ u džennetu, nego da ti pripada džennet. Nego da ti pripada džennet, jer stanovanje je uvijek ograničeno. Nije, znači, vječno, a to u džennetu nije tako. Jer u džennet ko uđe, nikad iz njega neće izaći, ali to se misli na onaj ulazak šta? Na ahiretu posle obračuna. A prije toga smo kazali da je Adem alejhis selam bio da izišao, jel tako, da je poslanik sa osam bio u džennetu, da je izišao iz dženneta, pa taj ulazak prije ahireta, on nije mjerodavan s ove strane, jel, on se razlikuje. I kazali smo da je jedan dio učenjaka kazao da je Adem izišao iz dženneta nakon što ga je Hava napojila vinom. I kazali za to neki učenjaci kazali i da je to osudio ko? Smo spomenuli? Ibn al-Arabi al-Maliki. I tu smo se zaustavili. Tako će biti. Dobro, nije bitno. A od Ibn Musejba se prenosi i drugi učenjaka da su kazali, ona je njega napojila vino i on je tako pod utjecajem alkohola da je prišao, znači uradio je zabranjenu stvar. Međutim, to su neki učenjaci sudili, naravno što znamo, da uzvišeni Allah kaže la fiha gaul, opisujući džennetsko vino, kaže da ono, jel tako, da ono ne muti čovjekov razum. Ne muti čovjekov razum, pa neće biti da je to bilo na takav način, što nemamo ništa potvrđeno od poslanika, samo znamo u tome je li smisli. Dobro. Pa kako se onda to desilo? Kako se desilo da Adem da uradi ono što je zaborav? Najvjerovatnije je da se desilo, da se radilo o zaboravu. Jer uzvišeni Allah kaže: وَلَكَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. Mi smo od Adema uzeli ugovor čvrsti, pa je zaboravio. I nismo ga našli odlučnim, nije odlučan bio. Je li to ukor? Nije odlučan bio, ukor? Jeste ukor. Nisi bio odlučan, kažeš sinu svom. Rekao sam ti lijepo, hoću na kraju peticu. Nisi bio odlučan. Je li to ukor ili nije ukor? O, ukor. Nije bio odlučan, ukor. Dobro, kako može biti ukor ako je Adem zaboravio?
Naravno, sin ne može kada babo, ja zaboravio što sam rekao. To isključimo. Zato, braćo, što poslanici imaju poseban stepen, njihova takva, njihovo bogobojazno, njihovo poznao, njihovo gospodara uzvišenog, sve se razlikuju od običnih šta? Ljudi. Jer niko nije bolje poznavao gospodara od poslanika. Alehimu sada. A nakon njih dolaze učeni. Pa ti možeš običnom čovjeku nešto progledati, da uradi, a nećeš progledati nekome ko je, jel tako? Student u medresi. A nećeš progledati njegovom profesoru koji ga uči u medresi. A nećeš progledati profesoru onoga profesora. Jer čovjek što je, znači, jel tako, na većoj djeleči trebao bi da bude šta? Dalje od nečega, ne samo od griješenja, nego od stvari koje možda ne doliče. Jel tako? Pa je, budući da Adem imao znači posebno mjesto kao poslanik, dobio je ukor, iako je, znači, iako je zaboravio. Međutim, neki učenjaci kažu da je ovaj zaborav ovdje bio vezan za nešto drugo. Nije bio vezan, znači, za ovo, o čemu šta? O čemu govorimo. Zato što smatraju da je jednostavno zaborav bio vezan za šejtana i da je on njima neprijatelj. Pa nemojte da vas i dženeta izvede, pa da se patite. Kažu, to je bilo ciljano. To je bilo ciljano, kažu oni. Fela juhri dženekuma minel dženeta, to je teško. Nemojte, kaže, da vas izvede iz dženeta, pa da se patite. Imam Kurtubi je odabrao mišljenje koje smo mi spomnjeli na našem prošlom predavanju. A to je šta? Sjećam se. Kako je to Adem pao u ovu grešu? Šta je imam Kurtubi? Rekao smo da je on odabrao to mišljenje i mi smo spomenuli to mišljenje i kazali smo da nije jako. To je šta? Znači, zabranjeno je Ademu, bilo kažu, jednim drvem, pokazalo mu se na jedno drvo da je zabrao, a mislilo se sve. Pa on shvatio da stida samo to drvo jeo iz drugog drveta. Pa kažu, to je bilo zabranjeno Ademu. I kažu, kao kada je poslanik uzeo u desnu ruku zlatu, u lijevu ruku svilu, i kaže, hadani muharremani ala zukuri ummeti. Ova, kaže, ovo dvoje je zabranjeno muškarcima ovoga ummeta. Zabranjeno kome? Muškarac, pa ako si muškarac, ne bi trebao imati šta? Ovo dvoje pri sebi. Jer ako staviš ovo dvoje pri nešto na sebe, onda je problem, možete neko lahko kazati, možda nije u pravu, potpunosti, ali ti može kazati, treba ti mahram. Jer kaže, zabranjeno je muškarcima, a dozvoljeno kome? Znači, nije za tebe. Ako su muškarac, to tebe ne odgovara. A u drugoj se predaju kaže da je, autor spominje predaju kaže da je muhlikani ummeti, da ove dvije stvari uništavaju ovaj ummet, ali ova predaja, koliko znam, nije zabilježena u hadijskim zbirkama poznati. Pa je ispravan i vajet je, ovo dvoje je zabranjeno muškarcima moga ummeta. Dobro, ovo dvoje. Znači, taj komad zlata ili taj prsten koga je poslanik sam držao i taj lančić, nije bito šta je, i šta? I taj komad svile. To je zabranjeno, a mimo toga nije. Je to ciljano? Nije, definitivno. Kažu, tako je Adem shvatio, tako je. Međutim, neće uzvišeni Allah zabraniti nešto čovjeku na nekakav nedvosmislen način da čovjek ne zna da dođe šta u dilemu. Nema toga u našoj vjeri. Nešto ti zabranjeno i ne znaš je li tako ili se može... Ako nije jednim argumentom precizirano drugim, postoje pojašnjenja, a uzvišeni Allah ne dovodi robove, znači, u nekakvo stanje, da im nešto brani, da ih obračuna zbog toga, on ne zna da mu je to tako bilo zapravo. Pa će najpriče kaze biti, da kažemo šta, da je Adem zaboravio. Da je Adem zaboravio. Međutim, kažu, ne, prvo je Hava jela. Hava je prva jela i posticala Adema, hajde, jedi, da tako. Šejtan je prišao njoj, odakle, jeli, najviše voli, a to je da je rekao šta? Da je to drvo
vječnosti i vlasti. Koja neće proći. Pa su s te strane joj prišao, a jel, kad čovjek priješ, znači, sa strane nečega što voli, jel, tada je on i slijep i gluh. Jel tako? Prišao si nečim što voli i gotovo. Tada ste vidjeli ovoga, spominjali smo ovoga čovjeka, jel tako? Što je, nisu ja nesam muslima. Što je primio islam zato što je dobio šta? On je to volio. I dok je to dobio, gotovo. On je istog momenta, znači, riješio sa sobom i zna šta je to. Pa, Adem se nije, kažu, odazvao, nego je odbijao. Pa je ona pojela s tog drveta i kazala, vidiš da se meni ni ništa ne stoji diti. Pa je onda nakon on toga to učinio, febedet lehuma seu atuhuma otafika jahsipani alejima minu varatilu. Pa su im se tad ukazala s tih da mjesta, zato što su učinili šta? Prijestup. Dobro. Zašto se nisu sidna mjesta odmah pokazala kada je to uradila Havu? Kažu učenjaci, zato što je došla u ajetu, je došla zabrana da to njih dvoje učine. Fela takreba, nemojte se vas dvoje približavati, šta? Tom drvetu. Fetekuna, pa ćete vas dvoje u dvojini biti, šta? Nepravedni, sebi nepravdu nadjeti. Pa je došla dvojina, znači došlo je, nemojte vas dvoje to činiti. Dobro. Zabrani neko, nekome, zabrani dvojici, kaže, nemojte slučajno da bi vas dvojica ulazilo u kuću. I uđe jedan. Jesu li oni prekršili i nisu prekršili? Predmet je razilaženja među učenjacima islamske jurisprudencije. To je kao da muž kaže ima dvije žene i kaže ako vas dvije uđete u kuću ove komšinice, oba dve ste razvedene. Jasno? Kažu jasno. Jasno šef. I ova jedna ujutru i na kahvu. Kaže ti ostani kod kuće, ja odo na kahvu. On došao u kuću gdje, kaže, vratila se u kuću. Kakav je propis? On je rekao, vas dvije, ako uđete, razvedene ste. Nisu dvije ušle, nego ušla jedna. Jedan dio učenjaka kaže, nije ni jedna razvedena. Drugi dio učenjaka kaže, razvedene su oba dvije. A treći kaže, razvedena je ona koja ušla u kuću. To su tri mišljenja kod islamskih učenjaka. Autor, Imam Kurtubi, je odabrao prvo mišljenje, a to je šta, da? Da nije nijedna, jer je zabrana bila njima dvijema. I dokazuje to ovim ajetom. Nego kad je i druga strana, ili drugi učesnik u ovoj zabrani, ko je to bio? Adem alejhis salam. Kad je počinio grijeh, onda je šta? Onda su vidjeli šta su radili. Onda su im se pokazali njihova stidna mjesta. Pa kažu, je li tako, dokazujući ovim ajetom, ona takreba hadih i šeđan. Nemojte se približavati ovome drvetu, pa ćete biti time napravili se sami sebi nanijeti. I kažu, budući da je došla zabrana za dvoje, međutim, kada bi se ovdje kazalo da se vraća na nijet i da nije ciljao znači čovjek da moraju zajedno ući, nego da ako uđe jedna, nema sumnje da bi tada to bilo validno i da bi se desilo znači ono što je zabranio, iako je to kazao dvijema osobama, je li tako, onda je mislio zabraniti, jedno je kazao, ne smije jedna ući. Međutim, dok je zabranio, znači dvijema i time ciljao, znači da je bila razvedena, nema sumnje da bi se desio razvod. Ako je ciljao šta, u istinu, razvod, ako nije ciljao, samo da ih šta? Priječi da to ne čini. Ponekad muž kaže ženi nešto, pripretio je brak, ali ne cilja brak, ne cilja razvod braka, jel? Nego, jel, to što je rekao, bit ćeš razvedena sam, tako učiniš, ni na kraju pamet nije da je razvede, jel tako? To je već drugo. Dobro. Kažu, pa Adem nije imao ovo na umu, kažu, pa je, to je ono što je zaboravio. A neki učenjaci kažu da je zaboravio šta? Inne hada dumu leke. Oli zeuđike, fela juhriđenne kuma minel džennati feteška. Ovo je, kaže,
a tebi neprijatelj, on ti je otvoren, adun mubin, on ti je otvoreni neprijatelj. To je on za čovjeka, to je šejtan za čovjeka. Otvoren neprijatelj. I zato ko upadne u šejtansku spletku, nije mu niko nepravdu činio. Allah ti je rekao da ti je on otvoreni šta? Da ti je on nekakav skriveni neprijatelj, nešto ti iza leđa uradio, ti... neko kaže ovo ti je otvoreni neprijatelj sine Adem. Na četiri mjesta u Kur'anu uzvišeni Allah kaže da nam je šejtan otvoreni neprijatelj. I pored toga šejtan te zavede. Sam je sebi čovjek nepravdu ime jeli učinio. Dobar. Ovdje imamo jedan problem. A to je ako poslanici mogu pogriješiti ovako, a nama je naređeno da slijedimo poslanike. Kako se to onda može dvoje spojiti i pomiriti? Da mi slijedimo nekoga ko može šta? Ko može pogriješiti. Uzvišeni Allah kad spominje poslanike u Kur'anu, spomenuo 80 poslanika, 18 poslanika, kaže, na kraju toga kaže, ulaike alladine hada Allah, febi hudahu muktadi. To je onaj ko Allah uputio, ti se drži njegove upute. 18 poslanika od Ibrahima, ali se nam paradeli. A oni mogu napraviti grije. Kako onda da ja slijedim nekoga ko može šta napraviti? Prvo, poslanici kada pogriješe, njihovu grešku popravlja objav. Ne može poslanik pogriješiti i da ta greška ostane i da ga neko slijedi u grešci, a da to objava ne popravi. To je nemoguće. Jer to uzvišeni Allah ne dozvoljava sebi i poslanici, zato što znači da prenesu objavu. Pa ako napravi grešku, onda to objava popravi. Dobro, imamo drugu šubu. Griješenje negira čovjekovu tu potpunost koju bi trebali imati poslanici. Pa kako onda i slijediti? Onda bi drugi mogli doći na taj stepen. Ne, kažemo, greške poslanika mogu biti, pojasnit ćemo kakve, a što se tiče potpunosti imate oba. Pa je poslanik sjedio u jednom međusu, znao po 70, pa u drugoj predaj skaže joj stotinu puta kazati šta? Estagfiru. A islamski učenjaci uveliko razišli po pitanju poslanika, mogu li oni činiti male grijehe? Mogu li poslanici činiti male grijehe? Što se tiče velike grijeha, jednoglasni su u mišljenju da poslanici ne mogu činiti velike grijehe. A veliki grijesi su sve što je šerijat zabranio i priprijetio počiniocu sankcijom, kaznom. Bilo dunjalučkom ili ahiretskom. To su veliki grijesi. Može biti prokletstvo, bilo čime, džehennemskom patnjom, dunjalučkom kaznom, koja je prokletstvo, bilo što. A mali grijesi su sve što je šerijat zabranio, došla je za to je haram. Pazite, ko je to rekao? Mali grijeh je haram. Ali za njega ne slijedi šta? Kazna na dunjalku, niti na ahiretu, nego je to prepušteno, neki učenjaci kažu imamima, koji bi imali pravo, znači vlasti, tako, imala bi pravo da čovjeka prevaspita popravno odgojnu mjeru da uvede u vezi s tim i tako dalje. Kao recimo, šta? Lažno svjedočenje. To nema propisane kazne. Za samo zadovoljavanje. Neki učenjaci kažu malikijski da je to mali grijeh. Jer zato nije propisana kazna. Ali ima pravo, je tako, ako primijete, da tako, onaj koji je nadređen, ima pravo da ga prevaspita zbog postupka koji znači šerijatski zakon. Jer je to kod apsolutne većine islamskih učenjaka haram. Ali dolazi do stepena velikog grijeha. Zašto? Ko će mi kazati? Ovdje s desne strane ovi amunci, šta mi znači? Nije nikog oštetio, dobro? Fin. To što nije što mi znači da znaš, nije propisana kazna.
Ne prijeti se kaznom. Pričamo o tome. Ne prijeti se kaznom. Ima li neko ajet u kome kaže, ima hadis u kome se kaže, proklet je onaj ko vjenča svoju desnicu. Ali hadis batil. Lažno. I svi hadis koji je došao od zabrani samozadovoljanja su batil hadis, neispravni. Spominje imame Duri u svome dijelu Zemuliovati. Drugi, svi su hadisi batil u tom pogledu. Nema vjerodostojnih hadisa. I nemamo, znači, da kažemo, e ovdje imamo kod Buharije takav hadis. Nema toga. Pa je zato to šta? Mali grijeh. Ali čupanje trepavica. Šta je to? Veliki. Tako. To je veliki. To je veliki. Pa je razlika, znači, iz onoga što je čovjek pripremljen, ono je šta što nije pripremljen. A ne možemo čovjeku kazati, učinio se dva, tri mala grijeha, sad je veliki. To što se nakuplja, to dolazi, to su grijeh, čovjek čini grijeh. A ne možemo kazati, učinio čovjek tri velika grijeha, kaj mu sad skjavir. Spojit ćemo to nekako, pa ćemo to upakovati da pruže tako. To jeste, naravno, čovjek treba izbjegavati, a nisu učiniti mali grijeh, šta i veliki grijeh. A nisu učiniti mekruh i mali grijeh. A ljudi često kažeš mali grijeh, oni smatra da to je nešto mali, nešto, nije to malo nešto. To je živio veliko, samo što si ti to sebi protefsirio da je malo. Čak i došlo u hadisu Ibn Mesuda, koga bilježi imam Dejan Makdisi, bilježi imam Ahmed i drugi, kaže poslanik, i kaže, i jakum u muhakkarati dhunub, kaže, dobro se čuvajte tih mali grijeha, mali u vašim očima. Inne hunne ječte mi'ne ala rađuli hata ju hikne. Kaže, one se nagomilavaju se ti grijesi pri čovjeku dok ga ne unište. U redu? To je to taloženje, znači, grijeha. Jer čovjek je mali, pa onaj ko čini mali, on će lahko upasti veliki. Tako. Onaj ko ostavlja, igra se sa sunnetima, igra se sa vitrom, lahko će mu i farz proći. Ali čovjek pazi na sunnete. Može li zostaviti farz? Ne može, nije prešao tu liniju, tu, znači, ovaj, žutu da bi došao do crvene, tako? Dobro. Čemu mi govorimo? Tome je da li poslanici mogu učiniti koje grije? Definitivno, ne mogu učiniti velike grije. Poslanik ne može učiniti velike grije. Niti nešto što je više od toga, da je govorio mali širk i slično tome. Nego može učiniti šta? Mali grije, shodno razilaženje među učenjacima u vezi s tim pitanjem. Kaže imam Tabari da veliki broj fakiha i apologetičara i hadijskih stručnjaka kaže smatraju da poslanici mogu učiniti male grijehe. Dok Rafidije kažu da ne mogu učiniti ni male grijehe. Kod Rafidija, ako šija, kod ne mogu ni imami njehovi ne mogu učiniti ovaj male grijehe. Da tako nime kruhe. Pa kako onda poslanici? Iako su oni jednoglasni u mišljenju da su njihovi imami bolji od Ulul Azmi i Rusul od pet odabranih poslanika. To spominju u svojim knjigama, da su kod njih sviju imami bolji od Ulul Azmi mine Rusul. Ja tako, oni govore u svojim knjigama i nije to da tako jedina ovaj da tako atomska bomba koju imaju pri sebi. Jer oni znači u ono što pripisuju znači imamima svojim to se može pripisati samo uzvišenom Allahu te bareke ve taala. Ali imamo i mi od ehlu sunneta veliki broj fakuha koji kažu da ne mogu počiniti šta. I da to nije, braćo, svako mišljenje koje kaže, to je mišljenje koje ti govoriš, kaže, to je mišljenje Haridžija. I to je mišljenje, ne znam, Mu'tezila. Ne mora znaš da je svako mišljenje Haridžija šta? Pogrešno. Znači da je svako mišljenje Šija pogrešno? Da je svako mišljenje ovo pogrešno? Ne mora znaš. Ako se podudi sa Kur'anom i Sunnetom, to mišljenje je ispravno. Pa je nije ispravno čovjek prigovore, kaže, što je mišljenje Kaderija. Jeste po pitanju gdje su oni zalutali da, ali mogu oni kazati nekad šta. Da je ispravno. Pa se ne dokazuje time, ne dokazuje tako, dokazuje se argumentima. Pa kaj, to je mišljenje Murđija. Nemo raz zašto su Murđije u svemu pogriješeni. Tamo gdje su pogriješeni, ne smiju se, znači, slijediti, ne smije se uzeti njegovo mišljenje. Dobro. Imamo, znači, od ehlu sunneta učenjaka koji su to kazali da je zabranjeno znači, njima da čine čak da ne mogu, da ne mogu se od njih desiti ni mali grijeh. Ovo naročito potenciraju učenjaci u sunnul fikha islamske jurisprudencije koji kažu
da kada dođe u kontradiktornost, kada dođe u kontradiktornost riječi i djela, i ne mogu se spojiti da djela imaju prednost nad riječima. Da djela imaju prednost šta? Nad riječima. To je pitanje zasebno. Toga je veliko razilaženje među učenjacima, da ne ulazimo u to. Uglavnom, oni kažu, a djela su iznad čega? Riječi. Ako dozvolimo da poslanik može učiniti mali grijeh, kažu to je onda bela i to je problem. To je mišljenje odabrao isto Ibn Hadžer, Imam Elajni, Ibn Atija i drugi učenjaci od Ehlu Sunneta vel Džemata. Imam Nevovi spominje u svome komentaru na Muslimovo Sahih da većina učenjaka kaže da iz prvih i potonjih generacija da su poslanici sačuvani od malih i velikih grijeha. Oprostite, da su poslanici sačuvani samo od velikih grijeha, nisu od malih. Da mogu učiniti male grijehe, to imam Nevoj pripisuje većinu učenjaka, i to isto kaže imam Zehebi, da većina učenjaka zastupa to mišljenje. A šejhul Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama na četvrtoj strani, u četvrtom tomu na 319. strani kaže i poslanici, kaže, su sačuvani od velikih grijeha, a nisu od malih, i kaže, od Selefa nije prenešeno, osim ovo mišljenje od ashaba i tabina, kaže, nema po ovom pitanju uopće drugo mišljenje, nego sve se svodi na ovo što smo spomenuli. Wa'asa ademu rabbehu fegawa, summa ijtabahu rabbuhu fetabe alejhi uheda. Kaže uzvišeni Allah, i Adem je nepokoran bio svome gospodaru, pa je zabasao, potom ga je uzvišeni Allah odabrao i oprostio mu ono što je učinio. I uputio ga na pravi put. Nepokoran je bio svome šta? Kaže li se za Mekruh da je čovjek nepokoran? Ne kaže. Jer nije, Asija nije Mekruh nepokornost, nego je znači to mali grijeh. Kale, hada min ameli šeitan, innehu adubun mudillun mubin. Kada je Musa, ali se rekao, kada je kopta, kada ga je, malo ga je tako gurno, odmah ga ubio. Kaže, ovo je od šeitana. Ovo je od šeitana. Ovaj postupak, je li tako? Od šeitana. Iako on nije ciljao šta? Nije mu to namjeru nikako. Postupak je znači od šeitana, pa se je pokajao svome gospodaru. Uglavnom, islamski učenjaci znači imaju različite mišljenje u vezi s ovim pitanjem. I Davud alejhi selam kada je došao fakara rakijan wa enam, kada je zatražio oprosta od gospodara, festagfera rabbehu, tražio oprosta, zato kažu da je presudio šta? Dvojici ljudi koji su se sporili, mada je navodno se kaže ili da je jednom presudio prije što je saslušao drugog i tako dalje. Uglavnom, kažu, to je bila pogreška s njegove strane. I kaže, imam Ibn Battal u svome komentaru na Buharin Sahih, i kaže, Ehlu Sunnet smatraju da poslanici mogu upasti u male grijehe. I kažu, to dokazuje ajetom kome uzvišeni Allah kaže, لِيَغْفِرَ لَكَ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ, da bi ti Allah oprostio ono što je prethodilo od grijeha i ono što je ranije i kasnije bio. Od grijeha. Zembe grijeha. Pa je to šta? Mali grijeh, jer definitivno veliki ne mogu počiniti po konsenzusu učenjaka. Možete ja kazati, a dobro, a zašto nije veliki? Kažemo zato što je ovo ograničio konsenzus. A konsenzus, kada nešto ograniči, to je ograničenje, znači najjače što može biti. Čak je bolje da nešto konsenzus ograniči nego hadis. Jedan. Pojedinačan hadis, konsenzus je jači od pojedinačnog hadisa, kao kaže imam Šafija, imam Kesani i drugi učenjaci, rahimehullahu ta'ala. Zato što umet se ne može složiti na čemu? Na dalaletu. Umet se ne slaže na dalaletu. Može pogriješiti jedan, dvojica, ali umet se ne može složiti na dalaletu. A hadis koji je prenešen, postoji li tamo 0,1% nešto da je taj mogao ravija pogriješiti? Postoji. Postoji umet. Ali umet kada se služi, znači to je ograničenje koje je dovoljno. I kaže, imam Ibn Abdul Bar, i on je isto, znači od generacija Ibn Battala, on je umro, znači umro se jedan drugi polovino 5. hidžreskog stoljeća, kaže, i poznato je, kaže, da je
da su poslaniku oprošteni mali grijesi, kaže, zato što ne može učiniti nikako velike grijehe. Ne on, kaže, niti bilo ko drugi od poslanika. Pa praš poslanik, sa osnovne može upasti, je li tako? U mali grije, ako je to dozvoljeno, kaže, u šerijatski da upadne u mali grije, ovo ne znači nikome da ne daje za pravo šta? Da ispitiva, da traži šta je bilo, kako je bilo. Uzvišen Allah je sačuvao poslanika, sa osnovne. Ali sa šerijatskog aspekta nije šta. Nije nemoguće da neko od poslanika počini šta? Mali grije. Kao što je Adem, ali sam učinio i zaboravio, je li tako? Nije bio sačuvan kao što kažu šija, tako ne može nikako ovaj počiniti ništa od toga. Iako postoji, znači, od ehlu sunneta koji kažu i tako. Fetekuna minel valimin, pa ćete biti od onih koji sebi nepravdu učine. Pa ćete biti od onih koji sebi nepravdu učine. Braćo, čovjek ima u sebi pohote, prohtjeve. Ne može ih ničim ograničiti, ne može ih suzbiti, ne može ih usmjeriti i kanalisati, nego din islam, vjeru, Allahu objavu. Kur'anom i sunnetom, ničim drugim ne može samog sebe ograničiti da se ne pokori svojoj duši. Jer najopasnije stvorenje na zemlji je čovjek, Benu Adem. Nema opasnijeg od njega. Životinje imaju jednu sezonu, je li tako, u kojoj mora udovoljiti sebi. I u toj sezoni on udovolji i nakon toga ne mira. Lav kada se najede, kada mu lavica ulovi, on dođe, pojede i tamo ode u hlad. Više, sa njim može doći srna igrat se oko njega. Može mu doći spavati mu srna na leđima, njega ne zanima, on je, to je njemu. On je završio svoje. Čovjeku, da ima dvije doline zlata, poželio bi šta? Ne može mu oči napuniti do zemlje. E to ti je Benu Adem. Šehvete i prohtjevi iz minute u minutu. Samo dok ga ne uguše. I ne može to ničim, znači, uokviriti i dati tome oblik koji odgovara njemu kao čovjeku, osim sljedeći ono što više ne Allah objavio i čime je došao naš poslanik Muhammed sallallahu. I zato uzvišen Allah to objavio nama i dao nam razum, jer to nama treba, a ne treba drugom nikom. Fetekuna minel valimin, pa ćete biti od onih koji su sebi nepravdu učinili. Potom uzvišen Allah, azuđel, dalje govorio jeli, o ovoj priči i šta se dešavalo, a mi ćemo išao od našem narodu. Allah.